kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti. Velika pobjeda vladajuće koalicije u Republici Srpskoj na opštim izborima u BiH dala joj je snažan mandat da nastavi politiku snažnog zalaganja za Dejtonski sporazum i političku strukturu BiH uspostavljenu Ustavom BiH, piše u 28. izvještaju vlade Republike Srpske koji je upućen Savjetu bezbjednosti UN. U izvještaju je navedeno da su birači iz Republike Srpske ponovo izabrali aktuelnu vladajuću koaliciju na čelu sa SNSD-om koja će predvoditi Narodnu skupštinu Republike Srpske i formirati novu vladu, a koalicija je uspješna na nivou BiH, budući da je osvojila većinu entitetskih mjesta u parlamentarnoj skupštini BiH. Kandidat koalicije Milorad Dodik izabran je za predsjednika Republike Srpske u značajnu razliku u broju glasova, a aktualni predsjednik Srpske Željka Cvijanović izabrana je za srpskog člana predsjedništva BiH. U izvještaju je ukazano da je uspjeh vladajuće koalicije Republike Srpske u odbrani Dejtonskog sporazuma izazvao nezadovoljstvo u nekim ambasadama u Sarajevu. U izvještaju je navedeno da su napori opozicije i njihovih stranih saveznika propali, jer kao što pokazuju izborni rezultati, politika i prioriteti rukovodstva Republike Srpske odražavaju opredjeljenje velike većine birača u Republici Srpskoj. Građani Republike Srpske kao i njeno rukovodstvo smatraju da je očuvanje ustavne strukture BiH ključan prioritet, konstatuje se u prvom poglavlju izvještaja. Zakon o sprečavanju širenja lažnih vijesti biće rezultat stručnog pristupa toj oblasti i urađen po uzoru na rješenje u velikom broju zemalja članica Evropske unije, izjavila je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Cvijanović je naglasila da će se pratiti pozitivna evropska praksa te da se mora napraviti balans između toga da se ne ugrozi sloboda govora, ali da ne bude sve uključeno u tu slobodu. Uzet ćemo ono što je najbolja praksa i to neće biti proizvod rada našeg zakonodavnog tijela kako se ne bi donio zakon koji je neprovodiv i koji će imati određene manjkavosti. U Republici Srpskoj je prije nekoliko godina bila započeta aktivnost analize gdje postoji takvo zakonodavstvo iz kojeg bi se mogla vidjeti kvalitetna rješenja. Mislim da to neće biti previše težak rad, ali jeste ozbiljna stvar pripremiti taj zakon, poručila je Cvijanović. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović rekla je sinoć da je svake godine osnovni postulat aktuelne vlade Srpske bio da stvara dobar poslovni ambijent, te da je na više frontova uticala na plate u realnom sektoru da ima još prostora za njihovo povećanje. Mi smo primjera radi naš takozvani poreski klin, odnosno opterećenje plate sa 38,5 sveli na 34,1% i poslodavci su rekli da su zadovoljni s tim. Nadam se da će naša iduća vlada kao i u Federaciji BiH uvesti
uvesti porez na dividendu, jer ako uvedemo taj porez koji jedino BiH u cijelom svijetu nema, onda bi se ovaj porezki klin mogao još više smanjiti u korist plata radnika, rekla je Vidovićeva. Ona je navela da rast plata u privredi posmatra prema onome koliko se poreze i doprinosa vraća za plate i istakla da su i u prošloj ove godini to bile značajne cifre, daleko veće nego što je planirano. Mi sad za prvo polugodište ove godine imamo isplatiti 23 miliona maraka poslodavcima povrata poreza i doprinosa na povećanje plate, ne na cijelu platu, samo na ono što se poveća. Moja procjena je da su te plate dosta dobro rasle s obzirom na takvu cifru, rekla je Vidovićeva. Ona je napomenula da je veoma teško domaćim poslodavcima biti konkurentan u svijetu i ocijenila da su veoma dobro izdržali i prošlu i ovu godinu. Predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić izjavila je sinoć da budžet mora biti okrenut građanima Republike Srpske jer je ovo vrijeme galopirajuće inflacije. Zbirna stopa inflacije je 16,1%, dok je stvarna stopa za obične građane koji svakodnevno kupuju u prodavnicama i izmiruju obaveze u svojim domaćinstvima mnogo viša. Neki artikli su dvostruko ili trostruko skuplji, a plate nisu pratile te promjene, rekla je Mišićeva. Ona je navela da je u posljednje 4 godine vlada Srpske skoro milijardu maraka budžetskog novca poslala u realni sektor kroz razne vidove podrške s ciljem povećanja plata u ovom sektoru, ali što se nije dogodilo u očekivanoj mjeri. Prema njenim riječima, procijenjena prosječna plata u realnom sektoru je 945 maraka, dok se prosječna plata bliže 1200 maraka. Mišićeva je dodala da u Republici Srpskoj 54% zaposlenih, uglavnom iz realnog sektora, ne može da zaradi 1000 maraka. Predsjednik Unije udruženja poslodavaca Srpske Saša Trivić istakao je da plate u realnom sektoru nisu stvar političke odluke i da nema šanse da država utiče na njih. Vlada ne može uticati na plate u privatnom sektoru, morat ćemo se boriti za njih kako znamo i umijemo, naveo je Trivić. On je istakao da je vlada Republike Srpske dala podršku privredi da se ubrzano razvija i da ne bude konkurentna na svjetskom tržištu i kroz cijenu električne energije i kroz poresku politiku. Prilogom budžeta Republike Srpske za narednu godinu za poljoprivredu je planirano 180 miliona maraka, a novim programom ekonomskih reformi, povećanje proizvodnje, informatizacija i podizanje nivoa investiranja kao i unapređenje spoljno-trgovinskog bilansa, jačanjem izvozne sposobnosti i uvođenjem mjera zaštite domaće proizvodnje. Riječ je o subvencijama za podsticaj razvoja poljoprivrede i sela u Srpskoj koje će biti realizovane posredstvom Agencije za agrarna plaćanja, navedeno je u prilogu budžeta Srpske za narednu godinu 5,383 milijardi KM koji će u Narodnoj skupštini biti razmatran po hitnom postupku. Budžetska izdvajanja za poljoprivredu od 180 miliona maraka veće su za 73 miliona u odnosu na ovogodišnja koja su iznosila 107 miliona maraka. U prijedlogu programa ekonomskih reformi Srpske za period 2023-2025, koji će također u parlamentu Srpske biti razmatran po hitnom postupku, precizirano je da su prioriteti povećanje objema proizvodnje domaćih poljoprivrednih proizvoda, informatizacija sektora, podizanje nivoa investiranja unutar sektora, te unapređenje spoljnotrgovinskog bilansa kroz uvođenje mjera zaštite domaće proizvodnje i unapređenje izvozne sposobnosti. Potrebno je povećati formalnu zaposlenost u sektoru koja se može mjeriti i povećanjem broja aktivnih poljoprivrednih gazdinstava. Povećana pokrivenost uvoza izvozom u sektoru poljoprivrede treba da nastane kao rezultat realizacije mjera za unapređenje izvoznih kapaciteta subjekata u sektoru poljoprivrede kao institucija zaduženih za kontrolu kvalitete robe i uvozu i izvozu, navedeno je u ovom strateškom dokumentu. Istaknuto je da su aktivnosti planirane u 2023. godini usvajanje novog zakona o poljoprivredi te početak sprovođenja projekta otpornosti i konkurentnosti sektora poljoprivrede koji će uključivati aktivnosti na izradi informacionih sistema, izgradnju lanaca vrijednosti i otpornosti sektora poljoprivrede na klimatske promjene. Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske objavilo je 4 konkursa za dodjelu stipendija studentima 1., 2. i 3. ciklusa studija u Srpskoj u akademskoj 2022. i 2023. godini. Studentima će biti dodijeljeno ukupno 1065 stipendija. Konkursom za dodjelu stipendija u kategoriji uspješnih studenata 1., 2. i 3. ciklusa studija dodijelit će se 650 stipendija. U kategoriji studenata deficitarnih zanimanja 1. ciklusa studija biće dodijeljeno 65 stipendija. U kategoriji ostalih studenata 1. ciklusa studija će se dodijeliti 335 stipendija, dok će se studentima sa invaliditetom
prvog, drugog i trećeg ciklusa studija koji ostvaruju dodatak na pomoć za njegu drugog lica dodijeliti 15 stipendija. Stipendije se dodjeljuju 10 mjeseci, mjesečni iznos stipendije je 200 maraka i isplaćivaće se u skladu sa raspoloživim sredstvima u budžetu. Ministarstvo je u tekućoj godini dodijelilo 1065 stipendija studentima u Republici, a u budžetu sredstva za te namjene iznosila su 2 miliona i 130.000 maraka. Konkursi su objavljeni u dnevnom listu Euroblitz kao na internet stranici ministarstva, a ostaju otvoreni do 22. novembra. U periodu od 1. jula do 30. oktobra građanima Republike Srpske izdato je 18.909 turističkih vaučera vrijednosti od po 100 maraka za smještaj u ugostiteljskim objektima za smještaj koji posluju na području Republike Srpske. Prema evidencijama Ministarstva trgovine i turizma u projektu turističkih vaučera učestvovalo je 50 ugostiteljskih objekata koji pružaju uslugu smještaja i 12 turističkih agencija, a građani Srpske su u aranžmanima u kojima su koristili turističke vaučere tokom trajanja projekta ostvarili gotovo 68.500 noćenja. Korisnici su svoje turističke vaučere najviše koristili u banjskim mjestima, među kojima je bila vodeća Banja Vrućica sa svoje 4 objekta u Tesliću. Pored Teslića, velika posjećenost zabilježena je u termama Ozren u Petrovu i Banji Kulaši u Prnjavoru. Osim banjskih centara, veliki broj korisnika turističkih vaučera posjećivao je objekte na Jahorini, a u ljetnim mjesecima objekte u Trebinju. Sjećanje na prošlost i događaje iz Drugog svjetskog rata osnovni su razlog proglašenja Kozare nacionalnim parkom, ali ova krajiška ljepotica danas, osim prirodnih bogatstava, svoje posjetioce privlači i brojnim interesantnim sadržajima, a cilj je da u narednom periodu postane i vazdušna banja. Da je u nacionalnom parku Kozara proširena turistička ponuda, svjedoči novoizgrađena planinarska staza Ferata, kao i to da što su posjetioci ove godine mogli iznajmiti bicikle i električne motocikle. Iako je Kozara specifična zbog istorijske tradicije, muzej i spomenik, njeni osnovni simboli i novi sadržaj su se dobro pokazali, rekao je direktor Nacionalnog parka Kozara Božidar Nikoletić. Osim toga, mnogi kažu da je vazduh na Kozari ljekovit, pa ćemo u narednom periodu raditi na tome da Nacionalni park dobije sertifikat vazdušne banje, kazao je Nikoletić, dodajući da su neke korake već preduzeli. On kaže da veliki problem na planini predstavlja manjak smještajnih kapaciteta. Imamo informaciju da je hotel na našoj planini kupljen, ali sa kupcem još nismo kontaktirali. Ipak nadamo se da će obnova hotela ubrzo početi kako bi se povećao smještajni kapacitet, rekao je Nikoletić. O skijalištu na Kozari brine planinarsko društvo Ljubijski rudar i nacionalni park s njima ima izuzetnu saradnju. Pripreme skijališta za zimsku sezonu teku dobro, prošireni kapacitet ugostiteljskog objekta, sređuju stazu kao i ski liftove, a pravi novu kućicu za naplatu, rekao je Nikoletić, dodajući da se priprema i parking na platou kod skijališta. U Kozarskoj Dubici bit će organizovana promocija knjige Istina o genocidu i zločinima autora Milana Ljepojevića. Promocija će se održati u četvrtak, 3. novembra u Velikoj sali Skupštine opštine u organizaciji Centra za informisanje i kulturu i Narodne biblioteke Kozarska Dubica. O knjizi će, pored autora, govoriti profesor dr. Saša Mićin i profesor dr. Milan Blagojević. Početak promocije zakazan je za 18 časova. Ova knjiga na potresan i dokumentovan način govori o stradanju Srba u 20. vijeku sa akcentom na genocid počinjen nad Srbima u NDH koji je decenijama skrivan pred svjetskom civilizacijom. Posebnu vrijednost knjige, koja predstavlja značajan doprinos kulturi sjećanja, čini to što je autor u njoj sabrao i objavio imena 8030 srpske djece do 14 godina koja su umorena u jasenovačkim logorima. Zimska oprema od danas je obavezna u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini za samotorna vozila bez obzira na vremenske uslove, a to znači zimske gume na vozilima, koje su od presudne važnosti za bezbjednost vozača i putnika, navode iz Automoto Saveza Srpske. Savjetuju da se radnje u saobraćaju zimi, bilo da je u pitanju promjena pravca ili brzine kretanja, moraju obavljati sporije, jer nagle mogu dovesti do gubljenja kontrole nad vozilom. Zimi je potrebno držati duže odstojanje od vozila ispred, jer će vozač imati više vremena da bezbjedno zaustave vozilo bez naglog i opasnog kočenja.
Razmak potreban da bi se zaustavilo vozilo na zaleđenoj površini može biti do 3 puta veći nego kada se vozi po suvom putu. Iz Automoto Saveza upozoravaju da lanci za snijeg nisu zamjena za zimske gume, već predstavljaju koristan dodatak, te da se koristi isključivo za vožnju po snijegu i po pravilu treba da se koristi na vozilima koja imaju pogon na sva 4 točka, s tim što se tada oni montiraju samo na prednjem ili zadnjem paru točkova. Posjedovanje zimske opreme za sva vozila, izuzev motornih vozila na 2 ili 3 točka, 4 cikala, traktora na točkovima i traktora na gusenicama, obavezno je do 1. aprila 2023. Slijede 2 servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoću zatražila 32 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 21 stepen Celzijusa, relativna vlažnost 70%. To bi bilo sve za večeras. Hvala za pažnju. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalaze se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.